U okviru kompanije Tiga Rade u Pirotu posluju tri fabrike, Tigar obuća, tehnička guma i hemijski proizvodi. U Tigar obući dnevno se u tri smene proizvede više od 7000 pari obuće. Stabilno poslovanje i rad punim proizvodnim kapacitetima nije bilo moguće bez podrške koju je država pružila Tigru, rekla je pomoćnica generalnog direktora Tigra Danijela Aleksov. Na pragu smo usvajanja UPPR-a koji će uz ovo rasterećenje dugova garantovati dobru finansijsku stabilnost. Tigar danas proizvodi 80%, realizuje 80% na inostranim i evropskim tržištima i u ovom trenutku naše poslovanje je zaista stabilno. Tigar upošljava veliki broj mladih ljudi, među njima i mnogo žena, rekla je ministarka privrede Anđelka Atanasković posle obilaska fabrike. Dodaje da je prvi unapred pripremljeni plan reorganizacije Tigra usvojen 2015. godine, a tada je država konvertovala dugovanja ove fabrike i spasila je od najgoreg scenarija. Pošto je Tigar u portfelju ministarstva privrede, u našem portfelju za privatizaciju, i imali smo nekoliko praktično upita za strateškog partnera, radimo na tome, radi se sada nov UPPR koji će biti u maju na sudu, znači bit će usvojen nov, tako da mislimo da ćemo uskoro naći rešenje za Tigar, što je vrlo bitno za celu opštinu. Tigar je prošao mnoge negativne faze, očekujemo da sa državom, dovođenjem strateškog partnera, omogućimo bolje vreme i uslove za sve zaposlene u ovoj veoma važnoj kompaniji za grad, rekao je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Ekonomsko dobro poslovanje važno je da bi lokalne samouprave bile stabilne, ocenjuje Vasić. Tigar je sa 1000 i više zaposlenih i tekako bitan za naš grad. U jednom trenutku je zaista bilo pitanje da li će Tigar AD sa ovim brojem ljudi opstati uopšte, ali posle zaista velike intervencije države i državnog rukovodstva na tome da se dugovi koje Tigar AD imao prolongiraju, da se pretvore u državni kapital, čini mi se da smo uspostavili jedno stabilno stanje, sad smo to i videli, dakle puna uposlenost, ali čeka nas kao državu i pre svega ministarstvo i državu i lokalno samoupravo još jedan veliki potez, a to je usvajanje UPPR-a i eventualno nalaženje strateškog partnera, odnosno privatizacija Tigra. Pirotski okrug ima više od 90.000 stanovnika. U okrugu posluje oko 2.000 preduzetnika, a u Pirotu, Babušnici, Beloj Palanci i Dimitrovgradu je više od 850 kompanija. Napredak i privredni rast predstavljaju bitan segment u realizaciji dobrih poslovnih rezultata. Regionalni razvoj, naročito na jugu Srbije, na kome se mi nalazimo, predstavlja bitnu kariku za dalje poslovanje i za dalji razvoj privrede. Ročište za unapred pripremljeni plan reorganizacije Tigra AD zakazano je za 26. maj. Očekuje se da posle usvajanja ovog važnog dokumenta u fabrici sa 1300 zaposlenih bude u potpunosti stabilno poslovanje sa redovnim zaradama, povećanim proizvodnim kapacitetima i većim izvozom.